Kupusijada očekuje nas u subotu kada je zapravo glavni dan manifestacije i veliko mi je zadovoljstvo što ćemo danas predstaviti program, ali i ono što smo radili u nekom protokolnom periodu kada je brendiranje ove značajne poljoprivredne sorte u pitanju. Kupusijada je 18, ali pored toga očekuje nas i 8. susret proizvođača tradicionalnih proizvoda Srbije i 3. festivala Terra Madre Futovstvo Food Hall. Dobrodošlicu na 18. Kupusijadu u Futog. Dođu predstavnicu kupusa da probaju naše proizvode, sarme, kiseli kupus, slatki kupus, da budu dobri gosti, a mi ćemo se truditi da budemo dobri domaćini kao što smo i do sad bili. Ali ono što izdvajamo kao važne dane u Futogu jesu 26. u 19 sati slavimo jubilej, 10 godina postojanja udruženja Futoški kupus. I prosto kroz taj jubilej želimo da odamo počast, poštovanje, zahvalnost gospodinu Goranu Kuvači koji je bio vizionar, koji je bio energija udruženja, koji je bio pokretač mnogih stvari i prosto tim kulturnim dešavanjem želimo i njemu da se zahvalimo za sav doprinos koji je pružio u promociji Futoga i Futoškog kupusa. Škola je jedinstvena i posebna u tomu što već 5. godinu za redom organizuje mini kupusijadu, to bi se sad već moglo nazvati tradicijom. Dakle, sam dan 1 pre same velike kupusijade, dakle 27. oktobra od petak u 12 časova počinje naš program i to je jednom priredbom. Posle priredbe imamo i radionicu. Imamo dosta gostiju, naši gosti su pre svega vrtići Futoški, vrtić Bebeče, vrtić Meda, vrtić Kockica, zatim naši drugari tu su iz Doma za decu i omladinu iz Veternika i naši prijatelji naravno i drugari iz osnovne škole Desanka Maksimović. Ovogodišnja tema mini kupusijade jeste riznica zdravlja. Dakle, mi ćemo i kroz priredbu i kroz tu radionicu se potruditi da deci pokažemo koliko je kupus zapravo zdrava namirnica, naravno i povreće uopšte, ali kupus posebno. Učenici naše škole ove godine, znači u petak, učestvuju na mini kupusijadi, kako je rekla moja koleginica, u osnovnoj školi Miroslav Antić. Pored toga, učestvuju i u subotu na priredbi, u tom, tako kažem, centralnom delu, na centralnoj liniji, a takođe ono što je novina u našoj školi ove godine jeste da se organizuje, kako kažem, izložba radova učenika od 5. do 8. razreda, gde će svi učenici imati mogućnost da glasaju za rad koji im se bude najviše dopao. Tema je Futoška kupusijada i najbolja 3 rada, to je 3 rada koje budu dobila najviše glasova, će dobiti. Da bi se taj kupus slavio i da bi se on uopšte proizveo, potrebno je da generacije i generacije izučavaju tu struku, a to je upravo kod nas. Naša škola ove godine slavi 70 godina postojanja i to treba istaći. Dakle, školujemo poljoprivredne tehničare koji proizvode takav. Udruženje i ove godine organizuje stručni skup na temu zloupotrebe imena brendova, poljoprivrednih proizvoda. Takođe, u toku dešavanja kupusijade biće degustacija proizvoda, tradicionalnih proizvoda Srbije poput leskovačkog evara, petrovačkog kulena, sremskog kulena, vrbičkog belog luka i sličnih proizvoda koji imaju saoštećenu oznaku biološke. Određene količine namenjene su posetiocima što se tiče svežeg kuvanog kupusa sa ovčjim i svinjskim mesom. Naravno, restorani u Futogu će prodavati sarme po ceni od 80 dinara. Moći ćete da kupite Futoški kupus, bit će obeležena sva prodajna mesta gde možete da kupite Futoški sertifikovani Futoški kupus za sezonu 2017. Počet će u 11 časova. Program kao i svake godine počinjemo programom naših najmlađih sugrađana. Dakle, učestvuju nam deca iz osnovnih škola, potom vrtića, sportskih klubova, plesnih klubova i gosti iz muzičke škole koje nam dolaze iz Novog Sada. Svečano otvaranje manifestacije u 12 časova kada očekujemo da će manifestaciju otvoriti gradonačelnik grada Novog Sada, gospodin Miloš Vučević. Svakako ćemo i ovo svečano otvaranje posvetiti gospodinu Goranu Kuvači uz jedan mali promo film i malo podsjećanje na sve ono što je on uradio tokom proteklih 10 godina. U
U 14 časova ćemo proglasiti pobednike u 2 takmičenja. Jedno takmičenje je izbor za najtežu glavicu kupusskog kupusa, a drugo je takmičenje u kuvanju jela od kupusa i naravno da će oni najuspešniji u ovim takmičenjima biti nagrađeni. Imamo veliki broj učesnika u programu. Pored, naravno, ansambla narodnih pesama i igara Kulturnog centra mladosti i svog toga, dolaze nam gosti Kulturno-umetničko društvo Zavičajna vrela iz Kucure, imamo goste iz Hrvatske, u pitanju Zavičajno udruženje Srba, Ozrane i Posavine i goste iz Republike Srpske, u pitanju je KUD Miloš Kupres iz Kožuha. Naravno, kao i svake godine, kada je narodna muzika i izvorna muzika u pitanju, tu su i Krajišnici iz toga, imat ćemo trubače Boška Hrčavca, novosadski trubači, ne znam da li su vam poznati, solistkinje Bobo Karanović, Aleksandra Rosić i možda kao zvezdu u večeri za ljubitelje narodne muzike tu je Ana Bekuta. Kada su gastronomske stvari u pitanju, kuvanje počinje u 8 časova, svi mogu da se prijave kao takmičari za kuvanje jela u kupusu i to na broj telefona 895-077, čini mi se do sutra, sutra je poslednji dan za prijavu. Takođe, isti broj telefona, svi oni koji žele da izlažu na kupusijadi mogu da se informišu o uslovima i načinu. U 10 sati u subotu nas očekuje stručni skup. Ja vas pozivam da dođete na 18. kupusijadu u subotu u Futogu. Vidimo se, dobrodošli.